sábor presvete Bogorodice. Druhý dan Božiča Crkva hrišćanska odaje slavu i hvalu presvetoj Bogomateri, koja rodi Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Saborom se njenim naziva ovo praznovanje zato što se toga dana sabiraju svi verni da proslave nju, Mater Bogorodicu, i što se svečano saborno služi u čast njenu. Presveta Bogorodica Marija je rađanjem Gospoda Isusa Hrista od nje najviše poslužila našem spasenju i spasenju celoga sveta i sve tvari. Zato i priliči i dolikuje i dostojno je izuzetno praznovati nju uvek, a pogotovo odmah sutradan po rođenju Hristovu kao majku, Bogoroditeljku Hrista Boga i spasa našeg. Tropar, glas četvrti. Tvojim rođenjem, Hriste Bože, zasija svetu svetlost bogopoznanja, jer se u toj svetlosti zvezdom učahu oni koji zvezdama služe da se klanjaju tebi, suncu pravde, i da poznaju tebe sa visine istoka, Gospode, slava ti. Spomen bekstva u Misir. Istočni mudraci zvezdari pokloniše se Gospodu u Vitlejemu, uputiše se po naređenju angela drugim putem za domovinu svoju. I Irod, opaki car, umisli poklati svu decu u Vitlejemu. Vide Bog tu namjeru Irodovu, pa posla angela svoga Josipu. Angel se Božiji javi Josipu na snu i zapovedi mu da uzme mladenca i mater njegovu i beži u Misir. Josip tako i postupi. Uzevši božanskog mladenca i mater njegovu presvetu, on se uputi prvo u Nazaret, Sveto Evanđelje po Luki 2.39, gde uredi svoje domaće stvari i uze sobom sina svog Jakova, pa onda odoše u Misir, Sveto Evanđelje po Mateju 2.14. I tako se ispuniše reči proročke: gle, Gospod sjedeći na oblaku laku doći će u Misir, Isaija 19.1. U starom Kairu i danas pokazuju pećinu gdje je živjela sveta porodica, a u selu Matareja, blizu Kaira, ukazuju na drvo pod kojim se odmarahu presveta Bogorodica s Gospodom Isusom, kao i čudotvoran izvor vode pod tim drvetom. Proživjevši nekoliko godina u Misiru, sveta porodica vrati se po naređenju angela Božijeg opet u Palestinu. I tako se ispuni drugo proročanstvo, to jest iz Misira dozvah sina svojega, Osija 11.1. Irod beše umro, a na njegov krvavi presto sede dostojni mu u zlu sin Arhelaj. Čuvši Josip da Arhelaj caruje u Jerusalimu, uputi se u Galileju, u svoj grad Nazaret, gde se nastani u domu svome. Galilejom tada vladaše drugi sin Irodov, Irod mlađi, koji beše nešto blaži u zlu od svog brata Arhelaja. Međa između noći i sunčana dana, zora je rumena, rumena i rosna. Ti si zoro rujna, djevo bogodana, prethodnica dana, rujna i ponosna. To popravi Evu i u raj povrati. Tvoju pomoć ni nam grešnim ne uskrati. Suh Izrael prođe kroz Crveno more. Iz pustinske stene
Studen izvor teče, kupina goraše, ne može da zgore. Ko što zora liči na rumeno veče, tako i ti, djevo, na praslike ove, o, ti koju crkva Bogomajkom zove. Grehu nepoznata, grehu neodana, o, prečista mati našeg spasitelja, zbog čistote tvoje, Bogom si izbrana, da na zemlju spustiš večnog stvoritelja. Zato vlast i mladež za nas se moliti, a mi radost tebe pjeti i slaviti. Rasuđivanje. Priča o božanskom mladencu Hristu. Kada božanska porodica bežaše ispred mača Irodova za Misir, iskočiše razbojnici na drum s namjerom da štogod upljačkaju. Pravedni Josip vođaše jedno magare na kome beše nešto stvari i na kome presveta Bogorodica sa sinom svojim na grudima obda onda jahaše. Razbojnici uhvatiše magare da odvedu. U tome priđe jedan od razbojnika Bogomateri da vidi šta to ona drži na grudima. Videvši dete Hrista, razbojnik se zadivi neobičnoj krasoti njegovoj, pa u divljenju reče, kad bi Bog uzeo na sebe telo čovečije, ne bi bio lepši od ovog deteta. I naredi taj razbojnik ostalim drugovima svojim da ništa ne uzimaju od ovih putnika. Ispunjena blagodarnošću prema ovako velikodušnom razbojniku, presveta djeva reče mu, znaj da ćete ovo dete nagraditi dobrom nagradom zato što si ga danas sačuvao. Posle 33 godine, taj isti razbojnik za zločine svoje visio je na krstu raspet s desne strane krsta Hristovoga. Njegovo je ime Diomas, dok je ime onog razbojnika s leve strane Lestas. Gledajući Hrista Gospoda, nevino raspetog, Dismas se pokaja za sva zla života svoga, pa dokle Gestas huljaše na Gospoda, Dismas ga branjaše govoreći, on nikakva zla nije učinio. Dismas je dakle onaj blagorazumni razbojnik kome Gospod reče, danas ćeš biti sa mnom u raju. Sveto evanđelje po Luke 23:41-43. I tako Gospod darova raj onome koji njega u detinjstvu poštedi. Suzrcanje. Da suzrcavam čistotu presvete Bogorodice i to neporučnu čistotu tela njenog, bestrasnog i ispoštenog. Neporučnu čistotu srca njenog, u kome se ne nastani nikad grešna želja. Neporučnu čistotu uma njenog, u kome se nikad ne nastani grešna pomisao. Beseda o presvetoj djevi Bogorodici. A Marija reče, evo sluškinje gospodnje, sveto evanđelje po Luki 1.38. Vaistinu, braćo, evo istinske sluškinje gospodnje. Je li sluškinja ona koja je svoju volju zamenila potpuno voljom gospodara svoga, onda je presveta djeva prva među svima sluškinjama gospodnjim. Je li sluškinja ona koja s napregnutom i svecelom pažnjom gleda gospodara svoga, onda je presveta djeva opet prva među sluškinjama gospodnjim. Ili je sluškinja ona koja krotko i čutljivo podnosi sve uvrede i tegobe, očekujući samo nagradu od gospodara svoga, onda je opet presveta djeva prva i najprevashodnija od svih sluškinja gospodnjih. Njoj nije stalo bilo do toga da ugodi svetu, nego Bogu,
niti joj je stalo bilo da se opravda pred svetom, nego samo pred Bogom. Sama poslušnost, sama pažljivost, sama krotost. Presveta Deva je s pravom mogla reći angelu Božijem: evo sluškinje gospodnje, najveće savršenstvo i najveća čast koju može žena dostići na zemlji jeste da bude sluškinje gospodnja. To savršenstvo i tu čast Eva je u raju bez truda izgubila, a to savršenstvo i tu čast Djeva Marija je s trudom van raja zadobila. Molitvama presvete Djeve Bogorodice, Gospode Isuse, pomiluj nas. Tebi slava i hvala dva veka. Amin.